Dakle, sem otklanjanja trgovinskih barijera, posebno smo se angažovali na povezivanju naših poslovnih zajednica, ali i regionalnom povezivanju, sa ciljem da uspostavljanjem privrednih kontakata, jačanjem ekonomske saradnje, zajednički doprinesemo normalizaciji odnosa u regionu, poboljšanju poslovne klime, konkurentnosti, privlačenju investicija i održivom razvoju regiona. Privredne komore Srbije i Privredne komore Kosova prepoznate su kao inicijatori regionalnog povezivanja, a našu saradnju najviše zvaničnici Evropske unije navode za primjer. Od maja ove godine, kada smo u Gračanici organizovali prvi veliki poslovni forum i B2B razgovore naših privrednika, u svakodnevnoj smo komunikaciji, a nije bilo, dakle nije bilo i nije prošao jedan mesec u kome nismo realizovali neki događaj ili pokrenuli neku novu inicijativu. U junu smo u okviru Berlinskog procesa u Beču okupili sve komore Zapadnog Balkana na inicijativu Privredne komore Srbije i Privredne komore Kosova i dogovorili zajednički akcioni plan. Već u avgustu smo imali gotov dokument sa 26 konkretnih projekata za podršku poslovnim zajednicama i kompanijama da se udružuju, jačaju pojedinačno svoje kapacitete i zajednički nastupaju. Osnovali smo Komorski investicioni forum radi većeg uključivanja poslovnih zajednica u realizaciju pre svega infrastrukturnih velikih projekata i drugih razvojnih regionalnih projekata, razmene informacije i stvaranje uslova za održivi razvoj regiona. Imamo i rezultate prvih zajedničkih inicijativa sprovedenih kroz ovaj vid saradnje Komorskog investicionog foruma u regionu. Evropski parlament je pre samo nekoliko dana Zapadnom Balkanu produžio važenje na još 5 godina autonomnih trgovinskih mera koje ističu 31. decembra, što našim proizvođačima i izvoznicima, pre svega voća i povrća, za koje je SSP predviđan nepovoljniji režim, omogućava izvoz bez carina na evropsko tržište i uštedu desetine miliona evra.